Mi smo upravo dobili naređenje vrhovnog komandanta i predsjednika Republike Srbije da sve efektive vojske Srbije koje se nalaze u garnizonom mestu Novi Pazar i Raška budu stavljene u funkciji podrške civilnim vlastima radi zaštite od elementarnih nepogoda. U toku su proces planiranja, upotrebe i angažovanja efektiva prevashodno inženjerijskih jedinica koje se nalaze ovde, uključujući kompletno ljudstvo u navedena dva garnizona mesta. Uspostavili smo kontakt sa lokalnim vlastima, sa gradonačelnikom Novog Pazara i predsjednikom opštine Tutin. Situacija kad govorimo o padavinama se delimično stabilizuje, međutim veliki bujični potoci su zaista napravili veliku, veliku štetu, ne samo u Novom Pazaru, već nizvodno, niz reku Jošanicu pa sve do Raške. Ja očekujem čak i porast nivoa vodostaja i na reci Ibar pa sve do Kraljeva. Zaista za veoma kratko vreme kiša je napravila puno štete i prioriteti u angažovanju Vojske Srbije biće usmereni na spašavanju života i zdravlja ne samo građana Novog Pazara, nego svih građana u ovom regionu ovde, uključujući i zaštitu materijalnih sredstava i dobara ne samo grada, nego i okruga celog.